Hvala generale, i meni je čast i zadovoljstvo što ste nas pozvali i uvažavate nas kao bratsku pridruženu Republiku Srpsku, koja, evo da kažem, Srbiju smatra svojom majkom i Drinu ne smatra rijekom koja nas razdvaja, već koja nas spaja, jer je to, kao što ste govorili o energetici, jedan prirodan odnos koji je silom prilika administrativno granicom razdvojen, ali svakako mi tu razdvojenost ne gledamo na onaj način na kako su razdvojene neke druge države. Kako smo spojeni prirodno, nacionalno, evo recimo, kao jedan narod koji je odvojen administrativnom granicom, tako smo spojeni i energetski. I naš strateški pristup naravno i jeste naslanjanje na energetiku Srbije i povezivanje sa Srbijom u zajedničkim energetskim projektima. Evo, ja ću pokušati kratko u ovim okvirima vremenskim da kažem da strateški pristup Republike Srpske ne razlikuje se posebno od drugih zemalja u samom pristupu, jer pitanje energetske bezbjednosti je uz pitanje klimatskih promjena postalo jedno od najvažnijih globalnih pitanja, te instrumenata za vođenje geopolitičkih akcija. Pitanje sigurnosti snabdijevanja energijom i energentima je jedno od ključnih elemenata nezavisnosti svake države regiona, pa i kontinenta. Stabilnost privrede i ekonomski društveni napredak svake zemlje neposredno su zavisni od energetske stabilnosti. Stoga u tom pravcu i naša strategija u svojim osnovnim principima nastoji da obezbedi energetsku stabilnost ili sigurnost snabdijevanja korištenjem maksimalno unutrašnjih resursa iskorištenih po prihvatljivim ekonomskim cijenama. Ovo je sličan pristup kao vjerovatno i što druge zemlje prilaze, znači, energetici kao geopolitičkoj strategiji. Mogu se izvući u oblasti sigurnosti snabdijevanja dva bitna indikatora, to su energetska zavisnost kao odnos neto uvoza i ukupne potrošnje energije, kao mjera koja pokazuje da se privreda jedne države oslanja na izvore energije koji nisu pod kontrolom te države. I energetska ranjivost je mjera vjerovatnoće prekida domaćeg snabdijevanja energijom u slučaju da je neki vanjski izvor energije poremećen. Naša strategija Republike Srpske je zasnovana na našim ustavnim nadležnostima da samostalno kreiramo našu energetsku politiku. Projekcija strateških ciljeva je projektovana do 2035. godine. Kako je energetika široka oblast u pojedinim segmentima, ne može se posmatrati izdvojeno iz regionalnog, pa čak evropskog, pa i globalnog konteksta, tako da dokument strategije u svojoj suštini prati opšte prihvaćene svjetske pravce uvažavajući globalna kretanja u energetici, ali politiku i legislativu Europske unije za sektor energetike. To je jedna neminovnost jer sve zemlje jugoistočne Evrope, pa tako i BiH, a unutarnje Republika Srpska i Srbija, imaju potpisan takozvani ugovor o osnivanju energetske zajednice jugoistočne Evrope. Ovdje je već bilo rečeno da je to instrument uticaja Evropske unije na zemlje jugoistočne Evrope. Strategija razvoja energetike naša do 35. godine za ciljeve osnovne postavila obezbeđenje potrebne količine svih oblika energije, što će reći sigurno snabdijevanje za potrebe privrede i stanovništva po pristupačnim i ekonomski održivim cijenama. Naglasak je na efikasnom, racionalnom korištenju energije, ali odgovornost prema životnoj sredini. Održivi razvoj energetskog sektora je princip podmirenja savremenih potreba za energijom. Ali da se ovaj princip ne dovede u pitanje za buduće generacije, što je praktično definicija Evropske unije. Neminovnost da se pomene da proces stabilizacije i pridruživanja zemalja jugoistočne Evrope Evropskoj uniji za oblast energetike sprovodi se kroz ugovor o osnivanju energetske zajednice jugoistočne Evrope. U svrhu ostvarivanja definisanih ciljeva u oblasti energetike, ugovorne strane su se obavezale da u svoje zakonodavstvo prenesu odredbe iz pravne tekovine Evropske unije,
koje se odnose na električnu energiju, gas, naftu, derivate nafte, obnovljive izvore energije, efikasnost, konkurenciju, zaštitu životne sigurnosti, sigurnost snabdijevanja i energetsku statistiku. Kako je ovaj ugovor obavezuje zemlje članice za usklađivanje regulatornog okvira i politika zemalja regije sa politikama Europske unije, to je on najvećim dijelom determiniše energetsku pa i klimatsku politiku ovih zemalja. Regulativa Europske unije praktično definiše na isti način, već je ovdje rečeno, da ne ponavljam, kako definiše energetsku bezbjednost i sigurnost snabdijevanja. Značajno je primijetiti koja je geografska lokacija Republike Srpske i BiH, pa možemo dodati i Srbije na energetskoj mapi Europe. Priroda različitih tipova izvora energije, električna energija i prirodni gas i nafta uslovljava skoro sve zemlje da svoje snabdijevanje energijom posmatraju kao regionalni ili globalni zahtjev, te da u svom planiranju oslanjaju se na slobodu pristupa mrežnim energijama, prevashodno električna energija i gas. Prekograničnu saradnju, odnosno dostupnost različitim, najčešće spoljnim, ali stabilnim izvorima energije. Strateški pristup Republike Srpske se ne razlikuje i može se posmatrati kao geopolitički pristup energetskim pitanjima, jer je i geopolitika očigledno neodvojivo povezana sa energetskom bezbjednošću, koja je unutar tog pristupa suštinski cilj, valjda svake energetske politike države, jer na stabilnoj energetici se zasniva i stabilna i perspektivna ekonomija. Europa je krenula u smjeru ojačavanja integracije energetskih tržišta i povezivanja i u okviru tog ugovora energetskoj zajednici praktično uvukla sve zemlje bivše Jugoslavije i Zapadnog Balkana da u okviru ugovornog odnosa svoju legislativu i politike usklađuju sa politikama Europske unije. Ovo na Republiku Srpsku utiče, kao i na ostale zemlje, prvenstveno u segmentima balansiranja ciljeva, sigurnosti snabdijevanja, čiste energije i cjenovne konkurentnosti. Ako se pogleda na mapi Europe, pa čak i Euroazije, može se primijetiti da je geografsku lokaciju Zapadnog Balkana čine potencijalni energetski središte, budući da kroz njega prolaze 3 energetska koridora Evropske unije: centralnoevropska, južnoevropska električna konekcija, gasna interkonekcija i snabdijevanje naftom sjever-jug i južni gasni koridor. Trenutno nijedna od ovih zemalja jugoistočne Europe nema diversifikovane rute snabdijevanja kada je riječ o prirodnom gasu. Ovo se može smatrati i određenom slabošću. Potencijalni dobavni prekogranični pravci gasa za diversifikaciju Republike Srpske su prema našoj strategiji planirani samo iz pravca Srbije. Nekad je to bio sjeverni tok, a sada očigledno turski tok. Mi ćemo naravno našu politiku gasifikacije koordinirati sa gasifikacijom Srbije i već je na vašim mapama bilo nacrtano da je to dobavni pravac za BiH već postojeći. Znači, gasovod magistralni u Republici Srpskoj je planiran isključivo da se naslanja na interkonekciju sa Srbijom. Međutim, federacija ima drugačiji, samo ću kratko napomenuti, potpuno drugačiji plan pod, evo nije to neka tajna, pod okriljem USAID-a. Oni su, njihov strateški plan nije gasifikacija, iako sada Sarajevo, Zenica i Travnik gasifikovani jedinom interkonekcijom BiH i Srbije, oni planiraju, znači, gasifikaciju iz Azerbejdžana. Jel' tako? Znači, južnim dobavnim pravcem iz Kaspijskog mora. Ovo su električne interkonekcije, elektroenergetske mreže gdje postoje planovi povezivanja sa Hrvatskom i sa Srbijom. To je visoko prioritetan projekat povezivanje Višegrad, Vardište, Bajna Bašta i dalje prema Crnoj Gori. Interkonektivni dalekovod i on se nalazi na listi projekata koji su već uvršteni na nivou zemalja regije i postoji studija
opravdano. Interesantno je da je interkonekcija sa Srbijom prije rata i raspada Jugoslavije bila jako skromna. Najviše BiH bila oslonjena na povezivanje sa Hrvatskom, a sa Srbijom praktično beznačajno. Sada se to stanje mijenja. Da bi se shvatilo kakvo je stanje energetske bezbjednosti, odnosno sigurnosti snabdijevanja, treba se znati kako izgleda energetski bilans. Vidite da tečna goriva, vrlo je slična situacija i kolega je prikazao situaciju kako u Europi su jako značajna, 30% ide na tečna goriva, ali ogrjevno drvo je dominantno i to se ne može zanemariti. To je u svim zemljama praktično regije i to je jedan resurs na koji treba sa posebnom pažnjom gledati. Ova sa strane slika pokazuje znači ukupnu potrošnju svih vrsta energije. To su sve vrste energije koje idu za toplotnu energiju, električna energija, ugalj za grijanje, gorivo za grijanje, tečna goriva za pokretanje vozila, za pogon elektrana, znači sva ukupna energija nakon finalnih transformacija, to je statistika izražena u petadžulima da bi se izjednačile sve jedinice svele na jednu energetsku jedinicu. S desne strane su ukupno instalisani kapaciteti elektrana u Republici Srpskoj, gdje je od 2016. krenula termoelektrana Stanari. Električna energija u Republici Srpskoj, praktično Republika Srpska je jedini neto izvoznik električne energije i ove godine planiramo 46% izvoza električne energije i ovdje na dijagramima znači se vidi nakon termoelektrane Stanari znatno je porasao izvozni kapacitet, to doprinosi ukupnoj stabilnosti regije. Što se tiče električne energije, znači mi smo praktično energetski nezavisni. Ovdje se vidi na ovom dijagramu ukupna proizvodnja termoelektrana i hidroelektrana u jednom višegodišnjem vremenskom nizu, gdje se vidi da električna energija se proizvodi sve više i više i da taj potencijal mi koristimo u onoj mjeri u kojoj možemo koristiti. Hidropotencijal se procjenjuje na mnogo veću vrijednost koja je neiskorištena. Sirova nafta i naftni derivati, želim da kažem da su, znači, naftnu industriju čine dva preduzeća koje su bitna, rafinerija nafte Brod i rafinerija ulja Modriča, čine okosnicu Nestro grupacije. Ova preduzeća su u vlasništvu ruskog partnera i proizvode praktično svu potrebnu naftu za potrebe Republike Srpske i ne u količini koliko je kapacitet rafinerije, ni približno. Ključni vanjski partneri Republike Srpske na polju energetike. U ključne vanjske partnere ubrajaju se EU institucije i fondovi. To su Evropska komisija, delegacija Evropske unije, EBRD, EIB, VEB6, ima ih još, teško ih je i pobrojati, Svjetska banka, Rusija i Kina, zatim Srbija i nevladine organizacije koje se tu kreću na nivou čitavog regiona. Oni učestvuju u različitim formama partnerstva, asistencija, finansiranja ili izgradnje institucionalnih kapaciteta ili finansiranja energetske infrastrukture u državama Zapadnog Balkana. Naftni sektor je najveći dijelom u vlasništvu ruskih partnera, tako da Jadran Naftagas je u vlasništvu NIS-a 66% i Njeft Gazinkora 34%, imaju koncesiju na istraživanje nafte na području cijele Republike. Njeft Gazinkor je 100% vlasnik Optima grupe, znači koja upravlja kompletnom naftnom industrijom u Republici Srpskoj i to je dominacija praktično ruskih kompanija u naftnom sektoru. Gasifikacija Republike Srpske, rekao sam, obezbeđena je jedinim dobavnim pravcom, BiH jedina gasna interkonekcija sa Srbijom, a ruski Gazprom i preduzeće GasRes su potpisali sporazum izradi novog postrojenja za proizvodnju komprimovanog gasa u Zvorniku, kao zajedničko preduzeće dvije kompanije vrijednosti oko 70 miliona eura. Primarni strateški projekat za Republiku Srpsku definitivno predstavlja plan povezivanja novom interkonekcijom na gasovodni sistem Srbije, sada je to Turski tok, prije smo imali u planu Sjeverni tok
i izgradnja magistralnog gasovoda kroz čitavu Republiku Srpsku od Bijeljine do Banja Luke pa tamo do Novog Grada dalje. Kineske kompanije su strašno i agilno prisutne na ovom dijelu Europe, ja vidim i kod vas, a kod nas je praktično kineska kompanija izgradila, Dongfang izgradila termoelektranu Stanari i upravlja termoelektranom, a investitor je EFT Group, vlasnik je iz Srbije. Sa kineskim kompanijom potpisani sporazum imamo za gradnju He-Dabar koja je u toku, termoelektrane Gacko 2, hidroenergetskog sistema Bistrica, ali i 2 autoputa, 2 pravca, jedan prema Prijedoru, a drugi praktično prema Splitu ide. U skladu sa sporazumom o specijalnim i paralelnim vezama između Republike Srpske i Srbije, Elektroprivreda Republike Srpske i Republike Srpske su osnovale nedavno zajedničko preduzeće Hidroenergetski sistem Gornja Drina, 51% vlasništvo Srbije, radi finansiranja izgradnje 3 hidroelektrane Buk Bijela, Foča i Paunci. Sa elektromrežom Srbije, već sam rekao, je planirana izgradnja novih interkonektivnih dalekovoda radi povezivanja eventualno novih elektrana čije gradnja praktično otpočinje za par dana. Elektroprenosni sistem je rekonstruisan i obnovljen prije 15 godina zahvaljujući sredstvima Svjetske banke, kreditna sredstva, i to su znači partner u energetskom sektoru, i Japan je prisutan na polju zaštite životne sredine, finansirao uz jako povoljne kreditna sredstva projekat odsumporavanja termoelektrane Ugljevik vrijedan 90 miliona eura. Ovo su neke ključne implikacije globalnih trendova na razvoj energetike Republike Srpske iz neke moje perspektive i pogleda na budućnost. Evidentno da će biti snažne stope porasta obnovljivih izvora energije, ali će biti jednako snažan pritisak Europske unije za implementaciju politika koje oni sprovode u sektoru električne energije, ali i uglja. Takozvana agenda dekarbonizacije koja ide kroz Parijski sporazum. Izazovi će biti raspoloživost energije, geopolitička pristupačnost, ekonomska i fizička dostupnost i ekološka prihvatljivost energije. Stagnacija potrošnje energije u Evropi će vjerovatno biti prisutna padom angažmana konvencionalnih elektrana i pritisaka na elektroprivredu. Postojeći pritisak na veleprodajne cijene zbog porasta broja obnovljivih izvora energije, što će se odražavati i na krajnje kupce, i to je jedan od ciljeva Europske unije koji nije ostvaren. U osnovnim preambulama kad su pravljene direktive Europske unije bilo je da će energija biti čista, ali dostupna i jeftinija, međutim izgleda da nije jeftinija već čitav niz godina. Doći će pod veliki upitnik novi investicioni projekti, pogotovo u sektoru uglja, jer će naknade za emisije CO2 biti toliko visoke da će projekti vjerovatno biti neisplativi, ekonomski neodrživi. Banke neće više da finansiraju projekte proizvodnje električne energije iz fosilnih goriva i postoji veliki politički pritisak da se uopšte takvi projekti više, ne da se ne grade novi, već i da postojeći prave rokove izlaska iz pogona. Transformacija i prilagođavanje energetskih kompanija bit će neminovno da se prilagode novim poslovnim modelima i tržišnim i ekološkim uslovima, inače će doći do njihove praktično ili privatizacije ili samo propasti. Neminovna će biti potreba za konstantnim stvaranjem novog institucionalnog okvira koji će postaći i usmjeravati ovu transformaciju, ali da ide na korist zemalja. Ugovor o energetskoj zajednici je praktično obavezujući za zemlje koje su ga potpisale i on ima veću pravnu snagu nego domaći zakoni, barem tako kažu pravnici. On predstavlja dobru platformu za sigurnost snabdijevanja i za povezivanje, jer proklamuje principe solidarnosti, integracije i povezivanja. Ja bih sad preskočio samo na ovo zadnje i to je praktično kraj. Iz iskustva sa pandemijom korona palo mi je na pamet ovi principi povezivanja, solidarnosti, sigurnosti, dostupnosti na tržištu, da se može povući neka paralela
pa da se ne možemo baš bezrezervno pouzdati u sve te sporazume i konvencije, jer kad dođe do ozbiljne krizne situacije može doći do ozbiljnih poremećaja u snabdevanju energijom i energentima, te treba maksimalno jačati vlastitu energetsku privredu i autonomiju u okviru prirodnih raspoloživih resursa svake države. Definitivno da Srbija ima resurse, a ima i Republika Srpska i mi se u tom pravcu oslanjamo maksimalno na domaće resurse, a manje na neke praktično imaginarne buduće politike Evropske unije. Diversifikacija i raznolikost uvoznih pravaca izvora energije sigurno obezbeđuje visok nivo bezbjednosti i na diversifikaciju iz mrežnih energija se treba računati ako se misli na ozbiljnu energetsku bezbjednost. Energetska efikasnost i obnovljivi izvori energije, posebno uključujući biomasu, mogu veoma značajno doprinijeti prvo razvoju domaće ekonomije, ali i sigurnosti snabdijevanja na lokalnom nivou, pa čak i na nivou krajnjeg potrošača, i zemlje koje raspolažu takvim resursima kao što je biomasa trebaju ozbiljno da računaju na taj potencijal. Evo, dalje neću već. Hvala vam svima.